Želim ovdje da ponovim, mislim, ono što smo mi više puta govorili, ne samo kad je NATO integracija u pitanju, nego i kad su uopšte evropske i euroatlantske integracije, da ni ova vlada, ni ova vlast nikada nije trčala za datumima i ovdje nije u pitanju datum, ovdje je u pitanju procesa, ovdje je u pitanju rezultati dubokih reformskih procesa kroz koje Crna Gora prolazi. Mi smo učinili sve što smo mogli u ovom periodu i mi, definitivno moje takvo razumijevanje, da je ovo što smo danas čuli iz usta generalnog sekretara i od strane ministara vanjskih poslova jedan jako pozitivan znak za Crnu Goru. Do sada je praksa bila da su se odluke o tome donosile samo na samitima. Evo, Crna Gora i ovim pokazuje da sa tim izuzetkom je opravdala povjerenje ili opravdava povjerenje i siguran sam da ćemo mi tokom iduće godine i formalno završiti to.